Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ja sam Gordana Dragutinović-Mutić na početku dnevnika Vijesti dana. Najmanje jedna osoba preminula, 90 novozaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Donald Trump video porukom iz bolnice poručio narednih nekoliko dana ključno u njegovoj borbi sa koronavirusom. U Sarajevu u toku okrugli sto na temu Trgovska gora, aktuelno stanje iz ugla struke. Olujno nevrijeme izazvalo materijalnu štetu u nekoliko gradova širom Evrope. Na Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevu u posljednja 24 časa testirano je 298 uzoraka na prisustvo koronavirusa. Prisustvo virusa potvrđeno je u 31 uzorku. Jedan pacijent je preminuo. U Republici Srpskoj kod 39 osoba potvrđen je koronavirus među 258 laboratorijskih uzoraka, objavio je Institut za javno zdravstvo Republike Srpske. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump obratio se videoporukom iz kancelarije u bolnici Walter Reed. Poručio je da se osjeća mnogo bolje, ali i da će narednih nekoliko dana biti ključni u njegovoj borbi sa koronavirusom. To je potvrdio i šef njegovog kabineta Mark Meadows. Trump je od juče u vojnoj bolnici u Marylandu, u kojoj je smješten dane nakon što je utvrđeno da je pozitivan na koronavirus. Trump je u bolnici već dobio i prvu dozu eksperimentalnog antivirusnog lijeka Remdesivir. Na koronavirus je pozitivno 10 njegovih bliskih saradnika. Sada se osjećam mnogo bolje. Radimo naporno na tome da se što prije vratim, jer i dalje moramo dosta toga da uradimo da učinimo Ameriku ponovo velikom. Vratit ću se uskoro i radujem se tome da završim kampanju onako kako smo je počeli. U Indiji je u protekla 24 časa registrovano 72.829 novih slučajeva koronavirusa, samo dan nakon što je broj preminulih premašio 100.000. Do sada je u Indiji potvrđeno više od 6,5 miliona slučajeva COVID-19 i 101.782 smrtna ishoda, prenio je AP. Indija je i dalje na čelu po dnevnom porastu broja novih slučajeva COVID-19, ali i procenat izliječenih visok iznosi 83%, dok je broj preminulih relativno mali 1,56%, što je gotovo dvostruko manje od svjetskog prosjeka, saopštilo je Indijsko ministarstvo zdravstva. U Sarajevu je u toku okrugli sto na temu Trgovska gora, aktuelno stanje iz ugla struke. Više detalja donosi Amela Pokvić. Uprkos protivljenju građana s obje strane rijeke Une, uprkos protivljenju lokalnih, entitetskih, ali i državnih vlasti da se izgradi odlagalište radionuklearnog otpada u općini Dvor, Hrvatska je ipak odlučila nastaviti aktivnosti kako bi izgradila ovo odlagalište. Dakle, ovim bi bilo ugroženo više od 250.000 stanovnika na području Trgovske gore. Na ovaj problem mjesecima upozoravaju, dakle, parlamentarci, predstavnici Zelenog kluba, pa je tako koordinacijsko tijelo Bosne i Hercegovine uputilo i inicijativu da se oformi ekspertni pravni tim kojeg bi činio 21 stručnjak iz ove oblasti. No, ovo je blokirano na samoj sjednici Vijeća ministara Bosne i Hercegovine kada je ministrica vanjskih poslova Birsera Turković skinula ovu tačku sa dnevnog reda. Kako je kazala kasnije, ona nije protiv formiranja ekspertnog tima, nego da se treba preispitati sastav i da li taj tim treba činiti 21 stručnjak. Upravo sa stručnog aspekta i danas će predstavnici Zelenog kluba Saša Magazinović i Jasmin Emrić na ovom okruglom stolu koji je počeo prije nekoliko trenutaka. Tu prisustvuju i predstavnici iz Državne regulatorne agencije za radijacijski i nuklearni otpad, Emir Dizdarević i Zoran Tešanović. Biće zanimljivo pratiti ovaj okrugli sto, a zaključke donosimo nešto kasnije. Hvala, Amela.
U večernjim časovima nevrijeme praćeno jakim vjetrom pogodilo je područje Unsko-sanskog kantona i na nekoliko lokacija zabilježena je materijalna šteta. Na udaru jakog vjetra prvi je bio grad Bihać, uslijed čega je u aleji u centru grada došlo do rušenja nekoliko stabala, te dijelova stabala u gradskom parku. Na udaru vjetra našao se i gradski vrtić koji se nalazi u parku gdje je došlo do obrušavanja stabala u dvorište vrtića. Snažno nevrijeme praćeno jakim gradom sinoć je pogodilo i područje Zagreba. Ranije je olujni jugo na većem dijelu Jadrana izazvao probleme u pomorskom saobraćaju. Nevrijeme je uzrokovalo pijavice i velike valove. Za sada nema izvještaja o pričinjenim štetama. Dvije osobe su smrtno stradale, a devetoro se smatra nestalim u Francuskoj i Italiji nakon što je olujno nevrijeme pogodilo pogranična područja te dvije zemlje izazvavši velike poplave. Za sad se još traga za jednim talijanskim državljaninom. U međuvremenu je pronađena 21 osoba koja se vodila kao nestala. Među njima je bila i grupa njemačkih planinara. Regionalne vlasti Pijemonta pozvale su italijansku vladu da proglasi vanredno stanje. Oluja Alex poharala je nekoliko sela oko Nice na Francuskoj rivijeri. Gradonačelnik tog grada rekao je da je to najgora poplava u posljednjih više od 100 godina i da se strahuje da bi broj poginulih mogao biti i veći. Imamo više od 100 poplavljenih kuća. Neke su potpuno uništene, a neke djelimično izolovane. U tim kućama se dugo neće moći živjeti. Još je stanje kritično. Rijeka plavi preko mosta, to još nismo vidjeli. Jako smo zabrinuti. Morali smo evakuirati oko 40 ljudi. Oružani sukob u Nagorno-Karabahu ušli su u 8. dan. Nastavljene su žestoke borbe. Ministarstvo odbrane Azerbejdžana saopštilo je da je jermenska artiljerija iz Stepanakerta raketirala dva pogranična grada u Azerbejdžanu, Terter i Goradiz. U izvještajima sa terena navodi se da je u centru Stepanakerta, prijestolnice Nagorno-Karabaha, odjeknula serija jakih eksplozija i da ima civilnih žrtava. Jermenska vlada tvrdi da se duž cijelog fronta vode žestoki sukobi i da imaju značajne gubitke u ljudstvu i vojne civilne. Francuski predsjednik Macron razgovarao je s premijerom Jermenije Nikolom Pašinjanom i predsjednikom Azerbejdžana Ilhanom Alijevim kako bi se pokrenuli pregovori u okviru Minsk grupe koju vode Francuska, Rusija i SAD. Jermenija je pristala na saradnju. U Trebinju je održan sastanak Udruženja potrošača i komunalnih preduzeća na kome je razgovarano o formiranju Savjeta za zaštitu potrošača. Cilj sastanka je nastaviti započete razgovore između Udruženja potrošača, javnih preduzeća i predstavnika lokalne zajednice oko formiranja Savjeta za zaštitu potrošača i Komisija za rješavanje potrošačkih prigovora. Cilj projekta je formiranje Savjeta za zaštitu potrošača na prostoru Istočne Hercegovine. To je već urađeno u Nevesinju i želja nevladinog sektora je da tim putem krenu i druga mjesta na ovom području. Na području Doboja iz udruženja koje se bavi zaštitom potrošača ističu veliki broj žalbi građana. Trenutno u gradu Doboju je dosta problema oko komunalne naknade. Sa tim se dosta građani susreću što se toga tiče. Obraćaju nam se i pokušavamo da to riješimo u najboljem mogućem redu. Prijedorska regija po riječima direktora udruženja potrošača Don iz Prijedora Murise Marić već nekoliko godina ima savjetodavna tijela i komisije unutar javnih preduzeća i da prednjače u pitanju zaštite potrošača u odnosu na druge lokalne zajednice. Mnogi predmeti su povučani sa sudova, ulazi se u vansudska poravnanja i evo na obostrano zadovoljstvo uređujemo da potrošač bude svjestan svojih obaveza, nastavi plaćati redovno znači kubike potrošene vode, a s druge strane i preduzeće sada se dovozi u jednu poziciju da neće biti zastare potraživanja. Upravo na tome se i radi, zato što nije usklađeno. Naš zakon, znači zakon zaštite potrošača Republike Srpske je dobar zakon, međutim dolazimo u situaciju da se on ne sprovodi, odnosno da se ne primjenjuje. Ali također moramo da radimo i sa sudom, jer većina sudija ne poznaje zakon o zaštiti potrošača.
Ovaj serijal sastanaka koji se dešava u Republici Srpskoj želi da prenese iskustva i koliko je formiranje savjetodavnih tijela bitno. Ovaj sastanak se realizuje u okviru projekta Evropske unije, doprinos organizaciji civilnog društva, zaštiti potrošača u skladu sa evropskim standardima. U Višegradu je danas počela akcija uređenja grada. Planirano je čišćenje užeg dijela centra i obala rijeka Drine i Rzav. U akciji učestvuju stanovnici ove opštine i članovi udruženja građana Eko Centar, koje je i organizator akcije. Mi, pošto smo turistički grad, stvarno nije u redu da ima ova smeća. Mi moramo to da očistimo, pošto zbog korone nije bila rađena gradska akcija u aprilu, tako evo da smo sada mi na samom kraju sezone sakupili aktivisti i ljudi dobre volje i želimo da malo sredimo grad, da ljudima probudimo ekološku svijest, da se malo osvijestimo da štitimo životnu sredinu. Dokumentarni film Indeksi autorskog dvojca redakcije dokumentarnog programa BHT1 Zorana Kubure i Bojana Hadžiabdića proglašen je najboljim na petom Zeničkom dokument festu. U produkciji BHRT-a priču o jednom od najvažnijih sastava pop scene bivše Jugoslavije i najvećoj sarajevskoj grupi svih vremena autori su ispričali kroz spoj arhivskog materijala i upečatljivih intervjua. Plaketa Special Mention dodijeljena je filmu Protest u zemlji karijesa, odnosno autorima Damiru Piriću i Gorčinu Zecu. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Vama hvala na pažnji i ugodan vam dan.